Pedagoški zavod Tuzlanskog kantona zajedno sa Ministarstvom obrazovanja, nauke, kulture i sporta ove godine drugi put proveo testiranje za eksternu maturu učenika 9. odnosno završnog razreda osnovnih škola na području ovog kantona. Ove godine testirana su 4204 učenika, a osim učenika osnovnih škola s područja Tuzlanskog kantona, maturu su polagala i 54 učenika iz škola koje nisu s područja ovog kantona. Ove mature nama služe kao niz pokazatelja, jednostavno da bi mogli pratiti e, uspjeh e, dakle, učenika na kraju završenja razda i da taj uspjeh bude otprilike donekle izjednačen s uspjehom koji se imaju svoju zakušnu ocjenu. I ono što je za nas vrlo bitno da sve škole stavljamo pod iste uvjete. Ove godine je prosječan uspjeh polaganja eksterne mature 60,08% ili 36,05 osvojenih bodova. U usporedbi sa prošlogodišnjim rezultatima, prosječan uspjeh poboljšan je za 2,89%. Analizirajući određene predmete, s kojim izrašava matura, videli smo određene pomirenje gdje su na naših sugestije školama, škole su radile samo evoluacije, analize mature i dobele za do toga da jednostavno određeni predmet su napravili pomake, određeni predmet možda manje napravili pomake. Ove godine je u procesu eksterne mature angažirano više od 800 sudionika u komisijama koji su radile na izradi pitanja i ostalih zadataka u ovom procesu, koji Tuzlanski kanton uz kanton Sarajevo provodi jedini u Bosni i Hercegovini. Pedagoški zavod Tuzlanskog kantona ima jedinstven model eksternog testiranja učenika. Naš je model takav da mi pokušavamo sve predmete staviti pod istu. Nema manje ili manje bitnih predmeta. Dakle, svi su predmeti zadnog bitni i ono što mi ispitujemo na maturi je suštini elementarna znanja učenika završnih razreda. U 97% škola je došlo do pomaka rezultata. U 3% škola rezultati su isti ili slabiji nego prethodne godine, što pokazuje da matura daje svoj rezultat.